Dobro večer, poštovani gledaoci. Na početku dnevnika OSM televizije, vijesti dana. Radovan Višković, mandatar za sastav nove vlade Republike Srpske. Konstituisan novi saziv predsjedništva BiH, prvi predsjedavajući Milorad Dodik. Dodik u predsjedništvu poljubio zastavu Republike Srpske, svečani prijem priredio u istočnom Sarajevu. Predsjedništvo DNS-a isključilo 5 visokih funkcionera te stranke i raspustilo gradski odbor DNS-a Banja Luka. MUP Srpske počeo obilježavanje krsne slave Aranđelovdana. Potpisan ugovor za izgradnju Dečanske ulice u istočnom Novom Sarajevu, projekat vrijedan više od 1 000 000 maraka. Kosovo nije ušlo u Interpol, sačuvali smo obraz Srbije, ocijenio predsjednik Vučić. U pucnjavi u Čikagu 4 mrtvih. U Republici Srpskoj sutra neradni dan. Vrijeme sutra oblačno sa kišom. Milorad Dodik, Šefik Džaferović i Željko Komšić danas su položili zakletvu i u naredne 4 godine činit će 7. saziv predsjedništva Bosne i Hercegovine. Predsjedavajući predsjedništva mijenja se svakih 8 mjeseci prema principu rotacije. Prvi predsjedavajući predsjedništva BiH je Milorad Dodik. Dodik je poljubio zastavu Republike Srpske u zgradi predsjedništva BiH i položio zakletvu povodom stupanja na dužnost. U večernjim časovima Dodik je u administrativnom centru vlade Republike Srpske u istočnom Sarajevu priredio svečani prijem za više stotina domaćih i stranih zvanica. Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik poljubio je danas zastavu Republike Srpske u zgradi predsjedništva Bosne i Hercegovine u Sarajevu, a potom pročitao i potpisao tekst svečane izjave. U Sarajevu sa Dodikom danas su bili i njegov sin Igor i kćerka Gorica. Dodik je izjavio da će sa ostala 2 člana predsjedništva Šefikom Džaferovićem i Željkom Komšićem nastojati da vrati položaj i dimenziju predsjedništvu u skladu sa Ustavom BiH. Nije mi namjera da ovdje bilo kome činim bilo kakvu štetu ili da bilo šta učinim što bi spriječilo bilo kog Hrvata, Bošnjaka ili pak bilo koju organizacijnu jedinicu, kanton, opštinu na prostoru federacije i samo federacije, da ispriječimo bilo kom razvojnom projektu. Želim da napravimo saradnju koja može da se pokaže kao djelotvorno. Davno smo se odmakli od vremena zbog čega smo ratovali. Ovo je ozbiljna prilika da danas napravimo iskorak dalje i pokušamo da napravimo društvo koje bi moglo da egzistira, vođeno demokratski izabranim predstavnicima naroda, na demokratskim izborima koji se ponavljaju već više puta u samoj Bosni i Hercegovini. Najavio je da će cilj Bosne i Hercegovine biti članstvo u Evropskoj uniji, ali da neće odustati od saradnje sa Ruskom federacijom. Također je najavio da će se zalagati za ukidanje institucije visokog predstavnika. Moja politika će se zasnivati na poštivanju isključivo Ustava, onoga kako je napisano u Dejtonskom mirovnom sporazumu, kako sam i ovdje i prihvatio da se zaklenem upravo Ustavu i Dejtonskom okvirnom mirovnom sporazumu. Naravno, mnogi ovdje znaju da ja imam dosta primjedbi na ono kako je radio visoki predstavnik i kako je derogirao Ustav i politički sistem u Bosni i Hercegovini. Ja smatram da ćemo morati ponovo to obaviti raspravu o mnogim pitanjima i na taj način pokazati svoju sposobnost da napravimo nove kompromise. Zalagat ću se da se ukine visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini, to što je prije moguće. Mislim da uloga visokog predstavnika u kontinuitetu nije bila u interesu stabilnosti, dugoročne stabilnosti i razvoja Bosne i Hercegovine. Mnoge odluke koje su donesene, njih je bilo preko 540, sadržali su nametnute zakone na koje visoki predstavnik nije imao pravo. Ja sam ovdje predstavnik Srpske da provodim politike u vezi sa vojnom neutralnošću i odbacim bilo kakve procese koji će Bosnu i Hercegovinu usmjeriti onome što nije interes Srpske, najavio je Dodik i dodao da je to dio konsenzusa i vlasti i opozicije u Srpskoj. Naveo je i da je spreman da potpiše bilo koju odluku za razvojni program u Federaciji BiH, ali će od kolega tražiti da to isto učine i za Republiku Srpsku. Mislim da ćemo imati dovoljno u sebi želje i volje da napravimo najbolje. Ja to hoću. Rekao sam već da ne želim da napravim ni jedan loš potez prema Bošnjacima ili Federaciji ili Hrvatima i njihovim kantonima. Ali isto tako tražim adekvatan tretman Republike Srpske koju predstavljam ovdje i srpskog naroda gdje se god on nalazi.
Dodik smatra da iz Ustavnog suda BiH treba da odu strane sudije i da je potrebno sudsku vlast vratiti narodima u Bosni i Hercegovini kako je predviđeno Ustavom BiH. Reforma pravosuđa koju je proveo OHR bila je neuspješna, podsjetio je Dodik. Najavio je da će kao član predsjedništva iz reda srpskog naroda već sutra preduzeti mjere da se svi predstavnici Srba u zajedničkim institucijama i savjetu ministara smijene sa tih pozicija. Ja ću da u Sarajevu uspostavim sistem reprezentacije Republike Srpske onako kako mi je narod dao mandat, rekao je Dodik. Rekao je i da ne treba očekivati da će kao član predsjedništva imati različit stav od Srbije na multilateralnom i regionalnim skupovima. Smatram Srbiju zemljom koja je matična za naš narod i u tom pogledu ćemo da dijelimo te politike. Opredijeljen sam za regionalnu saradnju i uspostavljanje mira, poručio je Dodik. Predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik večeras je u sjedištu Republike Srpske u istočnom Sarajevu organizovao svečani prijem za više stotina domaćih i stranih zvanica. Prijemu je prisustvovala i predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović. Radovan Višković je novi mandatar vlade Republike Srpske, saopštila je danas predsjednica Srpske Željka Cvijanović. Došlo je vrijeme da formiramo vladu. Obavljeno je više konsultacija i s obzirom na to da znamo stavove naših koalicionih partnera, predlažem Viškovića za mandatara, rekla je predsjednica Cvijanović na konferenciji za novinare u Banja Luci. Predsjednik Republike Srpske Željka Cvijanović istakla je da je ovo veliki dan i dodala da je uvjerena da će mandatar Radovan Višković ubrzo sastaviti novu vladu Srpske. Ja moram reći da očekujem naravno od nove vlade da nastavi sa svim onim pozitivnim trendovima koje smo bilježili u prethodnom periodu. Zadovoljna sam činjenicom da evo nakon ovog premijerskog mandata mogu da kažem da će novom mandataru, a evo i premijeru uskoro, biti olakšano. Dakle, da uđe u sve ove poslove, s obzirom da tu nema nikakvih pretjeranih financijskih problema, da ovo je jedno vrijeme stabilnosti, da je naša republika stabilna, da su naše institucije stabilne. Ja želim gospodinu Viškoviću sav uspjeh, naravno u formiranju vlade, da kažem da ću se staviti kao predsjednik republike na raspolaganje za sve ono što bude bilo potrebno. Zahvalivši za ukazano povjerenje, mandatar Radovan Višković istakao je da je počastvovan ovim činom i dodao da je ovo ne samo privilegija, već i ogromna odgovornost. Naveo je da mnogo duguje svojoj stranci SNSD-u i predsjedniku stranke Miloradu Dodiku, koji su prepoznali njegov rad prethodnih godina. Časno ću obavljati posao kao što sam radio i do sada, rekao je Višković. Ono što ćemo u prvom koraku raditi već prije samog formiranja vlade, izmijenit ćemo, da kažem, dio zakonske regulative koji se tiče samih ministarstava, tako da odmah danas kažemo da ćemo već na prvoj sjednici Narodne skupštine izmijeniti određena ministarstva u vladi, tako da se ukida ministarstvo za izbjegla i raseljena lica, one prelaze na nivo sekretarijata i njima se tu dodaju imigracije. Vi znate zašto se dodaju imigracije kao nešto što je u ovom momentu aktuelno i neko ko to mora sa jednog mjesta na neki način ozbiljnije pratiti itd. A ministarstvo privrede, energetike i rudarstva razdvajamo na dva ministarstva, znači imat ćemo posebno ministarstvo privrede, jer želimo da u budućoj vladi imamo ministra koji će se baviti isključivo privredom i dešavanja u privredi, a drugi dio će ostati rudarstvo i energetika. Višković, osim političkog staža, kroz tri mandata u Narodnoj skupštini Republike Srpske ima i značajno iskustvo iz privrede, gdje trenutno obavlja dužnost izvršnog sekretara za saobraćaj u kompaniji Boksit Milići. Višković je docent doktor tehničkih nauka iz oblasti saobraćaja. Rođen je 1. februara 1964. godine u Milićima. Nedeljko Čubrilović, Spomenko Stojanović, Damir Ćopić, Spomenka Stevanović i Milan Dakić isključeni su danas iz Demokratskog narodnog saveza, potvrdio je predsjednik DNS-a Marko Pavić nakon današnje sjednice predsjedništva ove stranke. Predsjedništvo DNS-a raspustilo je i gradski odbor ove stranke u Banja Luci i imenovalo povjereništvo kojim će rukovoditi Stanko Stanić.
Smjene u DNS-u posljedica su jučerašnjih dešavanja u Narodnoj skupštini Republike Srpske, jasan je bio predsjednik stranke Marko Pavić. Naime, klub DNS-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske za predsjednika skupštine predložio je Duška Ivića, dok su se četiri poslanika ove stranke, predvođeni Spomenkom Stevanović, odlučili za Čubrilovića, koji je na kraju dobio podršku većine. Već danas neposlušni su platili svoj danak. Jer od 12 članova četiri je predložilo gospodina Čubrilovića i to mimo odluke organa stranke. Obzirom da nije ispoštovana odluka organa stranke, da nije ispoštovana odluka većine kluba poslanika, obzirom da se izišlo iz okvira stranačkog djelovanja, što je i najveća povreda stranačke discipline, danas je predsjedništvo donijelo odluku da se gospodin Čubrilović, gospođa Spomenka, Stevanović, gospodin Milan Dakić i gospodin Spomenko Stojanović isključe iz stranke uz njih i Damir Ćopić, predsjednik regionalnog odbora Banja Luka. Pavić je rekao da je predsjedništvo stranke danas između ostalog raspustilo i glavni odbor Banja Luka, te su donijeli odluku da se imenuje povjereništvo na čelu sa Stankom Stanićem. Navedene odluke su bile neminovne, kaže Pavić, jer se ne može raditi na dva kolosijeka u istoj stranci. Naveo je da žele da očuvaju autohtoni DNS i da smatraju da ovakvim odlukama ne gube glasačko tijelo, samo dio dragih ljudi koji drugačije misle i djeluju. Također je rekao da nastavljaju razgovore sa koalicionim partnerima, a da li će eventualno biti dio opozicije, Pavić je rekao da takva odluka još nije donesena. Mi nismo donijeli nikakvu odluku o opoziciji, jer to je naša autohtona odluka da mi donesemo, nismo donijeli, mi ćemo sada biti DNS koji unutar svojih organa će razmatrati novu situaciju. Sa ovom koalicijom imamo potpisan sporazum, da li će on nas zvati ili ne, to je njihova stvar. A prije kraja sjednice sa sastanka je izašla Spomenka Stevanović, koja je izjavila da je odluka o isključenjima prvostepena i da na nju imaju pravo žalbe. Ta odluka je, moram reći, prvostepena. Na istu odluku mi imamo pravo žalbe glavnom odboru, koji će, nadam se, biti održan u toku mjeseca decembra, ako ne i do kraja novembra. Ja sam sigurna da će glavni odbor tu odluku poništiti. Stevanovićeva je rekla da će oni svoje djelovanje u Narodnoj skupštini nastaviti u skladu sa odlukama glavnog odbora stranke, a koliko bude potvrđeno njihovo isključenje, oni će biti primorani da osnivaju novi klub u okviru DNS-a ili će praviti neku drugu političku organizaciju. Staro izvorno članstvo stranke je, kaže, prema njenim izvorima na njenoj strani. Podsjećamo, na konstitutivnoj sjednici Narodne skupštine Republike Srpske, klub poslanika DNS-a predložio juče Duška Ivića za predsjednika parlamenta, dok je grupa poslanika iz te stranke uputila prijedlog da za predsjednika 10. saziva Narodne skupštine Srpske bude izabran Nedeljko Čubrilović. Čubrilović je izabran za predsjednika novog saziva jer je za njega glasao 51 poslanik, a 29 je bilo protiv. Ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Dragan Bogdanić najavio je danas u Doboju da bi ugovor o izgradnji novog bolničkog objekta u Doboju trebalo da bude završen do kraja novembra, a potom će uslijediti dogovor sa izvođačem radova o zvaničnom početku izgradnje. Bogdanić je podsjetio da će Dobojsku bolnicu graditi konzorcijum koji čine dvije kineske kompanije. Direktor Dobojske bolnice Sveti apostol Luka Milorad Živković rekao je da su i bolnica i grad spremni za postavljanje kamena temeljca. Danas nam je ministar donio veoma važne vijesti da je završena žalba po tenderu, da je izabran izvođač i nadamo se već koliko iduće sedmice zbog ovih proceduralnih razloga da će biti potpisan ugovor, a odmah nakon toga također ako investitor bude bio spreman, a sa naše strane bolnica je sigurno spremna, grad Doboj također, da se postavi i kamen temeljac i time svečano otvore radovi. Planirana je izgradnja da traje 3 godine. Cijena je negdje 88.500 konvertibilnih maraka bez PDV-a. Znate da je to obuhvaćeno, površina je, bruto površina je negdje oko 28.000.
Načelnik opštine Istočno Novo Sarajevo Ljubiša Ćosić i direktor preduzeća Iskop Istočno Sarajevo Petar Maunaga potpisali su jutros ugovor o izgradnji Dečanske ulice. Vrijednost projekta je 1.155.000 maraka. Dečanska ulica trebalo bi da bude završena do sredine 2019. godine. Načelnik opštine Istočno Novo Sarajevo Ljubiša Ćosić naveo je da su potpisivanjem ugovora o izgradnji Dečanske ulice završene sve procedure u vezi sa tenderima i javnim nabavkama za realizaciju kapitalnih investicija od višegodišnjeg značaja za opštinu Istočno Novo Sarajevo. Ugovor o izgradnji ulice Dečanska, znači treća najznačajnija ulica u opštini Istočno Novo Sarajevo nakon Spasodanske i Hilandarske, i moram reći da je kuriozitet i specifično što je i ulicu Hilandarsku gradilo preduzeće Iskop. Možete vidjeti u kakvom se ona stanju nalazi nakon 2007. i 2008. kada je građena, i mislim da to govori o kredibilitetu i renomeu izvođača. Tako da ja slobodno mogu reći da sam siguran da ćemo ovaj posao vrijednosti 1.155.000 konvertibilnih maraka sa PDV-om, a nešto oko 987.000 maraka bez PDV-a, okončati u predviđenom roku. Vrlo zahtjevna ulica i gledat ćemo, upali smo u malo nezgodno vrijeme, gledat ćemo da izvršimo pripreme u ovom zimskom periodu i da se dobro organizujemo i da to završimo. Načelnik Ćosić je dodao da će se na Dečansku ulicu naslanjati ulica koja će povezivati buduću poslovnu zonu na kojoj su radovi u toku. Ova saobraćajnica koja, onako figurativno govoreći, ide sa kružnog toka do ulice Kasedolskog bataljona kroz FAMOS, omeđava, moram tako reći, regulacioni plan Centar 2 i budući Centar 3, a vidjeli ste i svjedoci ovih dana da je nastavljena intenzivna gradnja u Centru 3, da je započeta u stvari. Dolazimo do stvaranja potpuno novih pretpostavki za dalji razvoj grada. Ćosić je naveo da bi, ukoliko dozvole vremenski uslovi, radovi na Dečanskoj ulici i ulici koja vodi do buduće poslovne zone trebalo da budu završeni do sredine naredne godine, što će, kako je ocijenio, omogućiti dalje širenje grada i novo doseljavanje stanovnika. Tamo ima i lokacija i za obdanište novo, koje ćemo sigurno u idućoj ili u 2020. godini graditi, kao i novi tržni centar, tako i poslovna zona u kojoj imamo prodate sve lokacije i gdje će poslovna gradnja početi da radi. Imat ćemo infrastrukturno zaokruženje. Dužina Dečanske ulice je oko 1100 metara. Pripadnici Policijske uprave Istočno Sarajevo obilježili su danas krsnu slavu MUP-a Srpske svetog Arhangela Mihajla. U hramu Uspenja Presvete Bogorodice služen je pomen poginulim pripadnicima ove policijske uprave, a potom je obavljen slavski obred. Načelnik Policijske uprave Istočno Sarajevo Branimir Šehovac čestitao je pripadnicima MUP-a Republike Srpske, Policijskoj upravi Istočno Sarajevo i građanima krsnu slavu Svetog Arhangela Mihajla. Naveo je da je slava MUP-a Srpske ovih dana obilježena brojnim aktivnostima. Danas je prilika da se sjetimo svih naših poginulih pripadnika policije koji su u proteklom otadžbinskom ratu dali svoje živote, ukupno njih 136. Osim na ovaj način što smo obilježili, mi smo u ovih dana imali jedan niz aktivnosti vezano za obilježavanje krsne slave. Tom prilikom smo imali jedan human gest, dakle pripadnici policijske uprave su se opet odazvali pozivu i dali su, bila je organizovana akcija dobrovoljnog davanja krvi u transfuziji bolnice Srbija u Istočnom Sarajevu. Također, organizovali smo niz aktivnosti kada su u pitanju dani otvorenih vrata, te tom prilikom između ostalog smo našim najmlađim sugrađanima otvorili svoja vrata i upoznali ih sa našim radom i prosto ih približili policiji koja je u funkciji zaštite i njih svih ostalih građana. Pomenu poginulim i preminulim pripadnicima MUP-a Republike Srpske i slavskom obredu prisustvovao i načelnik opštine Pale Boško Jugović. Pohvalio je saradnju lokalne zajednice i policijske uprave. Treba poštovati sve što one rade u ovim trenucima koji su
i ključni za Republiku Srpsku. Imamo, prisustvujemo i formiranju vlasti i svega toga i sve to protiče na jedan zaista miran, dostojanstven način. Tome sigurno doprinose i pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova. Naravno smo mi u Palama zadovoljni zato što se i sjedište policijske uprave nalazi u Palama. Imamo jedan korektan odnos i evo vidimo da su tu prisutni načelnici susjednih opština koji mi se također zahvaljujem na dolasku i sigurno da Republika Srpska zajedno sa svojim pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova ide jednim sigurnim korakom naprijed u svjetliju budućnost. Služenju pomena poginulim i preminulim pripadnicima uprave Istočno Sarajevo i lomljenju slavskog kolača u hramu Uspenja Presvete Bogorodice prisustvovali su predstavnici javnog i političkog života Republike Srpske. Za 252 pripadnika policijske uprave Banja Luka koji su poginuli u odbrambeno-otadžbinskom ratu, danas je služen parastos i položeni vijenci na spomen obilježje kod policijske uprave. Aleksandar Đurić bio je sin jedinac samohrane majke Boje Trkulje. Poginuo je na Kupreškom ratištu 1994. godine i imao je samo 18 godina. Danas njegova majka živi sama i jedino što ima su uspomene i nenadoknadivi bol i praznina u duši. Rođen je 13.1.76. Nastradao je 17.11.94. Nastradao je na Kupresu. Počeo je rad u stanici milicije Črnivinac. Nije radio puno. Par mjeseci. Nije trebao ići, ali šta mogu? Ili je taka sudbina bila, ili šta je bilo da ja ostanem sama opet. Jer to mi je bio jedinac. Sve u životu što sam imala. Sad nemam ništa. Samo dolazim ovdje i gdje njegovo ime stoji, tu dolazim i obalazim. Ništa drugo i nemam. Iz policijske uprave Banja Luka svake godine se sjete svojih kolega koji su živote dali za otadžbinu. Veliki broj njih tek je postao punoljetan, a nisu ni dočekali da osnuju sopstvene porodice. Danas je služen parastos, zapaljene su svijeće i položeno cvijeće na spomen obilježje za 252 pripadnika Centra javne bezbjednosti Banja Luka koji su u proteklom odbrambeno-otadžbinskom ratu položili živote za bezbjednost i odbranu Republike Srpske. Naša je obaveza da ih se svakodnevno sjećamo, da se sjećamo njihovog herojskog dijela koje su učinili, a krsna slava Sveti Arhangel Mihajlo, znači koja se proslavlja tradicionalno u Ministarstvu unutrašnjih poslova, svakako je prilika da se to uradi i na ovaj dan. Predstavnici MUP-a Republike Srpske sutra će povodom obilježavanja krsne slave Svetog Arhangela Mihajla također položiti vijence na centralnom spomen obilježju u čast poginulih pripadnika MUP-a Republike Srpske. Ministar rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske Milenko Savanović najavio je da će sutra u Banja Luci u organizaciji odbora vlada Republike Srpske i Srbije za njegovanje tradicije oslobodilačkih ratova biti obilježen dan ulaska srpske vojske u Banja Luku 1918. godine. U Prvom svjetskom ratu poginulo je 1.300.000 Srba, odnosno 28% srpske populacije. Srpska vojska je za 45 dana pod borbom prešla 500 km i 1. novembra 1918. godine oslobodila Beograd. Tokom novembra srpska vojska je oslobodila i najveći dio Bosne i Hercegovine, a 21. novembra na Aranđelovdan ušla je i oslobodila Banja Luku. Poruka mladim generacijama da je srpski narod u svojoj istoriji imao tešku istoriju, imao velike događaje, teške događaje i sva ta istorija, svi ti događaje bili su u funkciji slobode, u funkciji nezavisnosti, u funkciji odbrane svojih životnih prostora i svojih porodica, svojih grobova, svoje nejači i naravno mi smo u toj borbi ostvarili ili stvorili Republiku Srpsku 90. godina, ali nit svih tih borbi bio i Prvi svjetski rat i Drugi svjetski rat i 90. godine i Balkanski ratovi, bilo je da se sačuva srpstvo zapadno od Drine i to srpstvo je, ja bih rekao, 90. godina efektuirano u institucionalni okvir koji se zove Republika Srpska i zato je Republika Srpska veličanstvena, ona je jedno veliko djelo kroz našu istoriju, prvi put da je stvoreno zapadno od Drine Republika Srpska, ali ponavljam, ona je rezultat svih tih prethodnih ratova i žrtava srpskog naroda, kako Balkanski ratovi, Prvi svjetski rat, Drugi svjetski rat
i zato je ona bitna i zato je moramo čuvati, moramo je voljeti, moramo je razvijeti i moramo je nositi unutar sebe i doživljavati je kao naš uslov biološkog opstanka, dakle uslov svih uslova je Republika Srpska. Samoproglašeno Kosovo nije uspjelo da postane član Interpola. Prijedlog da Kosovo postane član Interpola nije prošao u prvom krugu glasanja jer je 76 delegata glasalo za, 56 je bilo protiv, a 22 su bili uzdržani. Zahtjev Kosova nije prošao ni u drugom krugu glasanja. Protiv je bila 51 država, 68 je bilo za, a uzdržano 16. Povodom neuspjeha Kosova da stupi u članstvo Interpola, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da je srpska strana bila umjereno optimistična i da se nadala dobrom rezultatu. Ponosan sam što je Srbija bez mnogo novca i moći uspjela da se izbori protiv najmoćnijih sila svijeta i pokaže koliko vrijedi čuvati svoju slobodu, integritet i nezavisnost, poručio je Vučić u obraćanju medijima. Ponavljam, jedna mala pobjeda za nas, na veliku silu smo se namirili ili mnogo velike sile su htjele da nas sklone, sruše, unize. Uspjeli smo da i svoj obraz i svoju zemlju sačuvamo, ali sve što ne bi bio kompromis u budućnosti, sve što bi bilo bilo kakvo seirenje ili pravljenje problema bilo kome predstavljao bi samo kontraudarac i probleme i za nas i za naš narod, što svakako ne želimo. Zato čestitam ljudima, danas neka se raduju, a mi našu ekonomiju moramo da razvijamo još bolje, da radimo još više. Šef srpske diplomatije Ivica Dačić istakao je da prištinskim vlastima ni austrijski kancelar Sebastian Kurz, čiju su imali podršku, nije pomogla da Kosovo uđe u Interpol. Preko koga su htjeli u Interpol, tako su i ušli, rekao je Dačić na konferenciji za novinare. Ja hoću da kažem da je ovo velika pobjeda Srbije i srpskog naroda i da je to pokazatelj da se na silu ne može ništa i da se više ništa ne može uraditi bez Srbije, bez dogovora sa Srbijom. Na silu su pokušavali sve, i da uđu u UNESCO, i da se izglasaju rezolucije u Savetu bezbednosti protiv srpskog naroda. Na silu su pokušavali i sada da uđu u Interpol, protivno svim međunarodnim pravilima, smatrajući da je dovoljno da velike sile napišu zahtjeve i da pokažu, da pošalju to zemljama i da će sve zemlje, eto, sve to trkom i bez ikakvog pogovora podržati. Ono što mislim da je trenutno, nije naravno vrijeme da mi budemo u euforiji. Za mene ovo nije nikakva euforija. Ja sam ovo pričao davno. Ja sam im lepo rekao, nemoj da se prijavljujete da rukate. Nemoj da se prijavljujete, doživjet ćete debakl. Htio sam da ih zaštitim od te sramote. I ministar unutrašnjih poslova Srbije Nebojša Stefanović proglasio je pobjedu na glasanju za članstvo takozvanog Kosova u Interpolu. Stefanović je na Twitteru kratko napisao: pobjeda. Velika va pobjeda za Srbiju i veoma sam ponosan na tim ljudi koji su ovdje bili u Interpolu i koji su se lavovski borili za svoju zemlju. Hoću da se zahvalim svim onim državama koje su iznijele zajedno sa nama ovu pobjedu i koje su se oduprle ogromnim pritiscima zemalja koje su i moćni i velike i koje su glasale za takozvano Kosovo, ali ogroman broj zemalja prihvatio integritet Interpola, međunarodne pravo i na kraju krajeva podržao našu zemlju. Prijedlog da Kosovo postane član Interpola nije prošao u prvom krugu glasanja jer je 76 delegata glasalo za, 56 je bilo protiv, a 22 su bili uzdržani. Zahtjev Kosova nije prošao ni u drugom krugu glasanja. Protiv je bila 51 država, 68 je bilo za, a uzdržano 16, tako da samoproglašeno Kosovo nije uspjelo da postane član Interpola. Ova vijest posebno je proslavljena u sjevernom dijelu Kosovske Mitrovice. Ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Srbiji Kyle Scott rekao je da je ishod glasanja na Generalnoj skupštini Interpola diplomatska pobjeda Srbije i uputio čestitke državnom vrhu.
Scott je dodao da je za Ameriku ta odluka razočaravajuća, ali da je diplomatija u međunarodnim organizacijama bitka među različitim pogledima, da se Srbija borila za svoj pogled i da to cijeni. Bivši makedonski premijer Nikola Gruevski dobio je azil u Mađarskoj, javio je danas list Mađar i Dok. Gruevski, koji je podnio ostavku 2016. godine poslije 10 godina na vlasti, napustio je zemlju 6 mjeseci nakon što je osuđen na 2 godine zatvora prema optužnici za korupciju. Mađar i Dok piše, pozivajući se na neimenovane izvore, da je Kancelarija za imigraciju i azil utvrdila da su ispunjeni privatni pravni uslovi za odobravanje azila. Ni ta kancelarija, niti portparol vlade Mađarske medijima nisu bili dostupni za komentar. Iz svijeta. Jedna osoba je poginula, a 44 ljudi je povrijeđeno nakon što je putnički voz jutros iskliznuo iz šina nedaleko od Barcelone, saopštile su španske vlasti. Incident se dogodio zbog pokrenutog klizišta između gradova Terasa i Manresa na sjeveroistoku zemlje. U trenutku nesreće u vozu je bila 131 osoba, prenosi Reuters. Spasioci pokušavaju da oslobode putnike zaglavljene u olupini voza, javlja španska televizija. Iz svijeta još nekoliko vijesti. 4 osobe su poginule, od kojih 2 žene, policajac i napadač u pucnjevi koja se dogodila nakon svađe u bolnici u Chicagu. 2 ubijene žene su ljekari i farmaceutski pomoćnik, rekao je gradonačelnik Chicaga Rahm Emanuel. Portparol policije izjavio je da je napadač poginuo u razmjeni vatre koja je uslijedila, javlja BBC. Jedan policajac je poginuo, saopštila je policija, a drugi je izbjegao ranjavanje nakon što se napadaču zaglavio pištolj. Incident se dogodio kasno sinoć u čikaškoj bolnici Mercy. Zvaničnici vjeruju da je meta napada bila žena sa kojom je napadač bio u vezi, ali to još nije potvrđeno. U Briselu je jedan policajac zadobio povrede nakon što je napadač na njega nasrnuo nožem uzvikujući Allahu Ekber, rekli su zvaničnici, javlja Russia Today. Policajac je zadobio povrede u vrat, ali nije životno ugrožen. Portparol policije rekao je za mrežu CNN da je napadač ranjen nakon što je drugi policajac otvorio vatru. Napad se dogodio rano jutros ispred policijske stanice u centru Brisela i policajac i napadač smješteni su u bolnicu. Portparol policije je rekao da se okolnosti incidenta utvrđuju, javlja CNN. Sjeverna Koreja je uklonila neke od svojih pograničnih punktova u okviru sporazuma postignutih radi ublažavanja tenzija na granici između dva rivalska susjeda. Južnokorejsko ministarstvo odbrane je saopštilo da je vojska danas potvrdila uklanjanje 10 sjevernokorejskih punktova, kao i da je Pyongyang prethodno obavijestio Seul o planovima za taj potez, prenosi Associated Press. 2 Koreje su se u septembru saglasile da uklone sve pogranične punktove duž granice duge 248 km i široke 4 km. U međuvremenu su i jedna i druga strana povukle oružje i trupe iz 11 pograničnih punktova. Granica Sjeverne i Južne Koreje je inače mjesto čestih sukoba i krvoprolića, napominje Associated Press. U Republici Srpskoj sutra je neradni dan. Dan uspostavljanja opšteg okvirnog sporazuma za mir u Bosni i Hercegovini 21. novembar je republički praznik i neradni dan, saopšteno je iz Ministarstva uprave i lokalne samouprave Republike Srpske. Sutra se navršavaju 23 godine od kada je u američkoj bazi Wright-Patterson u Daytonu parafiran Daytonski sporazum, čime je okončan rat u Bosni i Hercegovini i uspostavljen njen ustavno-pravni poredak. Ovom informacijom završavamo dnevnik. Hvala za pažnju i ugodno veče. Radovan Višković, mandatar za sastav nove vlade Republike Srpske. Konstituisan novi saziv predsjedništva BiH, prvi predsjedavajući Milorad Dodik. Dodik u predsjedništvu poljubio zastavu Republike Srpske, svečani prijem priredio u istočnom Sarajevu. Predsjedništvo DNS-a isključilo 5 visokih funkcionera te stranke i raspustilo gradski odbor DNS-a Banja Luka. MUP Srpski je počeo obilježavanje krsne slave Aranđelovdana. Potpisan ugovor za izgradnju Dečanske ulice u istočnom Novom Sarajevu, projekat vrijedan više od milion maraka.
Kosovo nije ušlo u Interpol, sačuvali smo obraz Srbije, ocijenio predsjednik Vučić. U pucnjavi u Čikagu četvoro mrtvih. U Republici Srpskoj sutra neradni dan. Vrijeme sutra oblačno sa kišom.